Iako su očekivali sigurne bodove u duelu sa ekipom Gusara iz Stapara u okviru četvrtog kola druge lige grupa Sever, stonoteniseri Partizana iz Šida su na kraju morali da se pomire sa svojim petim prvenstvenim neuspehom. No i pored ovog poraza, Šiđani dalje imaju najveće šanse da na kraju prvenstva osvoje treće mesto na kome se trenutno i nalaze. Trenutno smo treći na tabeli i očekujemo da održimo taj plasman do kraja sezone i da uđemo u prvu ligu Srbije. To nam je cilj, a sad kako će se odigrati liga do kraja, to sve zavisi od nas. Imam dobre igrače, tako da očekujemo da budemo na kraju treći. Ovog vikenda stonoteniski klub Partizan, tačnije ekipa veterana ovog kluba kao i kadetska selekcija, učestvovali su na međunarodnom stonoteniskom turniru koji je održan u mestu Brka u Brčko distriktu, gde su osvojili prvo mesto. Povodom 19-godišnjice Brčko distrikta bili smo pozvani mi i ekipe iz Hrvatske i iz Bosne i Hercegovine na turniru u Brčkom. I bilo je kategorije veterana preko 50 godina i bilo je mlađi kadeti. U kategoriji preko 50 godina prvo mjesto je bio naš predsjednik Danguzov Dragan, tu povodom toga i Dragan Barna je također zauzeo treće mjesto. Ekipno smo mi stvarno dobro odigrali, pobjedili smo u finalu ekipu Brke koja se takmiči u prvoj ligi Bosne i Hercegovine rezultatom 3-0. I tu po meni najbolje je odigrao i naš kapiten Miloš Tiosavljević. Inače, do kraja ovogodišnje sezone u drugoj ligi grupa Sever ostala su još 4 kola, a šidski stonoteniseri i pored ovog neplaniranog gubitka bodova imaju najveće šanse da prvenstvo završe odmah iza vodećeg tandema iz Čelareva i Novog Sada.